Vojska Srbije obeležila je svoj dan 23. april u znak sećanja na isti datum kada je 1815. godine podignut drugi srpski ustanak, koji je bio prekretnica u stvaranju moderne srpske države i vojske. U Nišu je svečanost povodom Dana vojske održana u kasarni Knjaz Mihajlo uz prisustvo brojnih zvanica iz političkog, javnog i kulturnog života grada. Komandant kopnene vojske, general potpukovnik Milosav Simović, je čestitao svim pripadnicima Vojske Srbije njihov praznik i poželao im mnogo uspeha u obavljanju profesionalnih zadataka. Čestitam vam na dosadašnjim rezultatima i želim da u narednom periodu budu još bolji. Želim da i dalje radite sa puno ljubavi prema našim porodicama, pozivu koji smo izabrali, otadžbini koju volimo i svim građanima u Nišu i našoj miloj Srbiji koje čuvamo. Okupljenima se obratio i komandant 3. brigade kopnene vojske, brigadni general Mile Jelić, koji je istakao da je i dalje neophodna žrtva za dobrobit naroda i države. Ponosni smo na postignute rezultate. Zahvaljujući profesionalizmu, požrtvovanju i zalaganju, uspeli smo da u godini ogromnih iskušenja uspešno realizujemo sve postavljene zadatke i time značajno doprinesemo podizanju ugleda vojne profesije u zemlji i svetu, dodao je Jelić. Vojska Srbije svoje sposobnosti unapređuje i uvijek je spremna da uspešno izvršava sve svoje misije i zadatke, kao pouzdan oslonac stabilnosti Srbije i regiona. I pored problema sa kojima smo se susretali tokom rada, u periodu između dva praznika, svojim odgovornim radom i profesionalnim izvršavanjem zadataka, pokazali ste da se mogu postizati vrlo dobri i odlični rezultati. Dan vojske obeležava se 23. aprila od 2011. godine, a taj datum je poznat kao dan kada je 1815. godine doneta odluka o podizanju drugog srpskog ustanka pod vođstvom Miloša Obrenovića.